شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Noću ćemo se družiti sa hadisom Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Od Džabira radijallahu anhu prenose da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: dato mi je 5 stvari koje nisu date nijednom poslaniku prije mene. Pazite, znači, naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima mnogo stvari, odlikovan je sa njima. Nemaju ih drugi poslanici. Ovdje trenutno u ovom hadisu stoji 5 stvari, a mimo toga ima još drugi stvari koje se spominju. Jedna od tih stvari jeste da onaj koji hoće da primi islam i glavne riječi tevhida jesu La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Nigdje ne stoji da treba da spomene još nekog od poslanika, nego je data šta čast našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. U ovom hadisu koga ćemo noćas spomenuti, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: dato mi je 5 stvari, nije dato nijednom poslaniku prije mene. Svi su poslanici, kaže, slati samo svome narodu. Prva stvar, svi su poslanici slati samo svom narodu lično, a ja sam poslat i crvenim, i žutim, i crnim, i bijelim, i ljudima, i džinima. Kogod čuje za mene, a ne bude slijedio ono što ja propagiram, neće mu biti primljeno ništa drugo. Neće mu biti primljeno ništa drugo. Znači, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominje da je poslat svim svjetovima, i ljudima, i džinima. Pa smo spominjali, na primjer, Musa alejhi selam samo Jevrejima, Hud samo Arapima, ne znam ti, ova samo tima, ova samo, a poslanik Muhammed, ko smo rekli, cijelome čovječanstvu. Čak su došli džini kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi selam, pa su slušali Kur'an. Kul uhije ilaje ennehu stema'a neferu minel džin. I prenesim, reci o Muhammede, objavljeno mi je da je slušala skupina džina šta sam im učio od Kur'ana, pa su prihvatili islam, pa se vratili džini da pozivaju svoj narod. Pazite, džina ima i muslimana i nemuslimana. Ponekad postavlja pitanje, ponekad kaže: brate, meni ne smeta da klanjam, ne smeta mi da postim, ne smeta mi ništa, a rekli su mi da imam džina, odnosno da je džin sa mnom. Neka se dešava da džin nije poslat tu da ti uznemirava, da te tu odvraća od tih stvari, nego skroz poslat za nešto drugo. Stoga Allah subhanahu wa ta'ala daje određene funkcije koje džin treba da odradi dok je vezan za insana. Druga stvar koja se pominje kad je u pitanju ovaj hadis, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: pomognut sam sa strahom. Pazite ovo, pomognut sam sa strahom, kaže, koji je učinjen da između mene i moga neprijatelja bude mjesec dana pješačkog hoda i da se moj neprijatelj mene boji ili plaši. Pazite, subhanallah, kakva pomoć. Vi znate da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na prvom mjestu imao pomagača Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut. Osloni se na živoga koji ne umire, Allaha subhanahu wa ta'ala. Znate da je imao pomagača koga? Meleke koji su ratovali sa muslimanima na Bedru, na Uhudu, u drugim borbama gdje je učestvovao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znate da je imao vjernike. Kaže uzvišnji Allah s.w.t. Muhammede, dovoljan ti je Allah i vjernici koji su s tebe. I onda još jedna vojska Allahova subhanahu wa ta'ala, a to je strah u srcima nevjernika ili neprijatelja. Pa kad čuju da je Muhammed s.w.t. pokrenuo svoju vojsku, da je Muhammed krenuo u tom pravcu, kaže, mjesec dana imaju, mjesec dana pješačkog hoda, strahuju od Muhammeda s.w.t. Puno puta se dešavalo da kad bi Muhammed sa srem čuo da se neka vojska kupila, pa bi krenuo sa svojom skupinom, ta bi se vojska tamo razbežala, ne bi,
dočekali Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ko što je bio slučaj na Tebuku, kad je bio pohod na Tebuku, spominje se da se ogromna vojska Bizantijaca okupila, spremna da krene na Medinu, gdje ima Allahov poslanik kad je odlučio da krene prema njima, da ode u njihove domove, u njihove kuće, da on njih faktički presretne, kaže stigli smo tamo, a vojska se razbežala, niko nije dočekao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovu vojsku. Također u stvari koje spominje Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu jeste džu'ilat lijel ardu mesđiden wa tahura, Allah mi je dao zemlju da bude čista i čisteća i da bude mesđid mome ummetu gdje god se nađe. Pazite, koje olakšanje, subhanallah. Prijašnji narodi nisu mogli da klanjaju na livade, nisu mogli da klanjaju pored puta, nisu mogli da klanjaju čak ni u svojim kućama, nego su morali specijalno samo u tim bogomoljama koje su tad bile, što kažu ono, urađene za ibadet. I vi vidite danas, oni hoće i nas muslimane tako isto da naprave da smo samo muslimani u džamijama, a da mimo džamija nismo muslimani. Mislim, to u islamu ne može. Allah subhanahu wa ta'ala, šta? Dao Allahovom poslaniku da mu cijela zemlja bude mesdžid. Samim tim, ne možeš da kažeš, ja ne znam, ću da klanjam, ne mogu, namaz mi prođe, ne znam, ću da klanjam. Klanjaj gdje stigneš. Samo nemojte to mjesto tu direktno prljavo, da ga neko, što kažu, sa strane neki drugi faktor uprljao. A ako bude zemlja, blato, kaže neko prljav od cementa, cement onaj tamo, ne znam, malter, kaže prljav sam, ne mogu da klanjam, nije istina, čisto je, klanjaj. Kreć, klanjaj. Zemlja, klanjaj. Ništa to, ulje, klanjaj. Ulje po tijelu, po odeći, klanjaj. Tako da nemaš razloga da kažeš ne mogu da klanjam, nisam stigao da uhvatim namaz, tako dalje. Allah nam je dao da nam zemlja bude čisteća. Još plus, zamislite, svi se kažu prljaš, isprljao se od zemlje, musliman se čisti zemljom, uzme tejamum i očisti se zemljom. I to od najvećih, što kažu, nečistoća. Kad moraš da uzmeš veliki, kod nas kažu veliki gusul, odnosno veliki abdes, gusul, kad moraš da uzmeš, kad čovjek mora da se okupa šerijatski, nema vode, očisti se zemljom. Kaže, kako zemljom se očistim, svala, uzmeš te jemum, zanijetiš i očistio si se, spreman si da padneš na seždu, spreman si da učiš Kur'an, spreman si da radiš ostale stvari koje se spominju. Sutra ćemo nastaviti još ove dvije stvari da ne bismo odužili. Salamu alaikum, slobodka. Šehru Ramadana alladhi unzila fihi l-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.